kompanija Samsung Electronics predstavila je novi Galaxy Tab S6 Lite, pristupačan tablet istančanog stila dizajniran za posao i zabavu. Sa velikim ekranom, tankim i kompaktnim kućištem, uz redizajniranu S Pen olovku, Galaxy Tab S6 Lite je idealan za hvatanje beleški i uživanje u omiljenom sadržaju. Bilo da koristite tablet za posao, učenje ili tokom slobodnog vremena, unapređena S Pen olovka će korisnicima biti idealna za hvatanje beleški i multitasking. Dolazi sa novim dizajnom koji je čini praktičnom i lakom za korišćenje poput obične olovke. Teška je svega 7 grama, dok je njen vrh velik svega 0,7 mm. Olovka se uz pomoć magneta može odložiti sa strane tableta ili u zaštitnu futrolu, tako da korisnik može biti siguran da je neće izgubiti. Koristeći ovu olovku i aplikaciju Samsung Notes, korisnici mogu da transformišu rukom pisane beleške u tekstualni fajl. Sve beleške sa lakoćom mogu da se eksportuju u PDF, JPEG tekst ili Microsoft Word format. Uz Android 10 operativni sistem, tablet je opremljen i sa najnovijom verzijom One UI Samsung korisničkog interfejsa, optimizovanog za veće tablet ekrane. Putem Samsung naloga na tabletu, korisnici mogu da primaju i šalju poruke, kao i da telefoniraju. Pomoću poboljšanog Daily Board displeja mogu da kontrolišu muziku, gledaju kalendar ili vremensku prognozu, kao i da pišu podsjetnike i kratke poruke. Uz aplikaciju Samsung Kids moguće je ograničenje dnevnog vremena za igranje za decu ili postavljanje restrikcije na odabrane aplikacije i na taj način bezbedno uvođenje dece u digitalni svet uz niz aplikacija za učenje i igre. Od tehničkih karakteristika pomenut ćemo da je ekran veličine 10,4 inča, rezolucije 2000x1200 piksela, dolazi sa 4 GB RAM-a i 64 ili 128 GB interne memorije za skladištenje podataka, kao i sa baterijom kapaciteta 7040 mAh.